Bosić Jasan od sastanka u Mostaru ne očekuje ništa. Ne vidim da će riješiti izborni zakon, tako da će to biti vjerovatno manifestacija pokušaja poboljšanja odnosa u regionu. Olatu i to je, ako se ne posvađaju, to je pozitivno. A razloga za svađu je mnogo, dodaje Bosić, tvrdeći da u BiH postoje političke sile koje konstantno žele sukobe i za koje se Dejtonski sporazum nije desio. To im je uspješno polazilo za rukom u prethodnom periodu. Izgleda da se opet zagrijavaju za nešto tako. Ja se nadam da će građani napokon shvatiti šta je njihov interes, a njihov interes je sigurno da bolje žive i da ne moraju da idu ovako u inostranstvo da bi dostojanstveno živjeli. Predsjednika SDS-a Vukotu Govedaricu Bosić vidi kao dobrog kandidata za predsjednika Srpske. Ima šansu da ponudi nešto novo. On nije čovjek koji je izlizan od politike, koji je istrošio svoje baterije kao većina ostalih ljudi na političkoj sceni i u Republici Srpskoj i u Bosni i Hercegovini. Ja mislim da treba jedan novi talas da dođe. Ovdje očigledno i politička javnost očekuje nešto novo. Ja vjerujem da će Vukota pobijediti. Ne vidim koga bi Milorad Dodik mogao isturiti kao kandidata za predsjednika Republike Srpske, a da bude popularna ličnost. Istovremeno, za protiv kandidata Govedarici, Bosić priželjkuje aktuelnu premijerku Republike Srpske, Željku Cvijanović. Nije isto dobro kotirati u SNSD-u i dobro kotirati kod građana. Znači, ja govorim da je Dodik pravio čitavu svoju stranku na svojoj ličnosti. Znači, to je autokratska stranka koja donosi odluke na način da lider stranke kaže to je naše odluka i tako ćemo, a svi onda ostali prate to, očekujući da će naći svoje mjesto u toj nomenklaturi i hijerarhiji. Bosić se nada da predstojeći izbori neće biti propuštena šansa, jer, kako kaže, u BiH je neophodno uspostaviti nove odnose koji neće biti zasnovani na konfliktima.